Poštovanje svim gledateljima jutarnjeg programa. Drugi dan vikenda nad našim krajevima donosi još određeni uticaj ciklone koja prolazi, dakle, južnije od naših krajeva. Naši predjeli će se tako naći u polju nešto malo sniženog ili nešto malo poviženog, dakle, atmosferskog pritiska. I uticaj ove ciklone će svakako slabiti tokom dana, što će se osjetiti u vidu slabljenja odmicanja i prestanka padavine. Dakle, nedjelja, drugi dan vikenda, u našoj zemlji se očekuje nešto hladnije, dakle, nego jučer. Biće još mjestimične kiše i to uglavninom u centralnim istočnim predjelima, te na krajnjem jugu, dakle, u vidu mogućeg pljuska tokom dana u tim, dakle, krajevima. U planinskim predjelima očekivati i susnježiti snijeg te snježni pokrivač, pri čemu se snježna granica može spustiti do oko 700 metara nadmorske visine. Minimalne temperature zraka između -2 i 8, a maksimalne dnevne u sjevernim krajevima mogu dosegnuti do oko 12-13, a na jugu do oko 15-16 stepeni Celzijusa. Prema večeri i u noći na ponedjeljak se očekuje i razvedravanje sa zapada. Vjetar se očekuje da bude slab do umjerenih jačina sjevernih smjerova. I za kraj, ostaje nam meteorološka najava za naredne dane kao i na kraju svakog ovog našeg meteorološkog priloga. Prvi dan iduće sedmice se očekuje da počne sa hladnim jutrom, te ponovo i sa mrazom, dakle usred hlađenja i razvedravanja. Pri tome, dakle, zaštitite ono što možete od biljki, voća i povrća uslijed, dakle, ove najave mraza i smrzavanja. Jutro sunčanije, po kotlinama izgledna je pojava magli i sumaglice ili niske naoblake, a tokom dana više oblačnosti, te ponegdje u ovom centralnom pojasu Bosne može pasti i malo kiše. Potom, tokom naredna dva dana, utorak i srijeda, dakle, nestabilnije vrijeme, pod utjecajem, dakle, nestabilne vlažne zračne mase te jedne nove ciklone. Pri tome, dakle, izgleda mjestimična kiša, pljuskovi, nije isključena ni pojava grmljavinskih procesa uz, dakle, konvektivni razvoj na oblake. Što se tiče, dakle, onih viših planinskih krajeva, dakle, izgledna je i susnježica i snijeg, dakle, to u onim višim planinskim predjelima. Upravo u toj, dakle, zoni padavina tokom sedmice, dakle, postoje uslovi svakako i za susnježicu i snijeg. Što se tiče dugoročnih izgleda, po pitanju toga, stabilizacija vremenskih prilika, sunčanije i toplije vrijeme je na vidiku i po trenutom se očekuje upravo u drugom dijelu iduće sedmice, tačnije, dakle, prema njenom kraju i za naredni vikend. Do idućeg puta, želim vam ugodan dan.